uz prisustvo građana, menadžmenta i zaposlenika kompanije BH Telekom, danas je u Mostaru u okviru tržnog centra Bingo na severnom ulazu u grad otvoren BH Telekom shop. Kako su istakli iz kompanije BH Telekom, na ovaj način žele da obogate svoju ponudu, ali i da je svojim kupcima učine dostupnom. BH Telekom ima preko 60 prodajnih mjesta širom Bosne i Hercegovine i na taj način predstavlja najkvalitetniju mrežu prodajnu u Bosni i Hercegovini. BH Telekom nastoji da preko ovakvog vida pomoći lokalnoj zajednici učini daleko povoljniju ekonomsku klimu u Bosni i Hercegovini. Na taj način preko ulaganja i zapošljavanja dodatnih, znači, radnika, omogućavamo da korisnici ponovo dobiju dio sredstava koji su uložili za kupovinu usluga i uređaja BH Telekoma. U okviru novo otvorenog BH Telekom shopa svi zainteresovani građani i budući kupci moći će dobiti sve potrebne informacije, kupiti uređaje koji se nalaze u okviru BH Telekom ponude, ali i koristiti ostale usluge ove kompanije. Ovo je 7. po redu Telekom centar u direkciji Mostar. Mi ćemo sigurno i u narednom periodu nastaviti zajednički da sarađujemo, da otvaramo nove prodajne objekte kako bi bili što bliže našim korisnicima. Ovaj centar se nalazi u najvećem tržnom objektu na području Hercegovine. Imamo zadovoljstvo što sarađujemo sa našim velikim partnerom, firmom Bingo, koja je pored BH Telekom jedan od najvećih firmi u Bosni i Hercegovini. Nastavit ćemo tu saradnju u narednom periodu. Iz kompanije BH Telekom izrazili su nadu da će kupci koristiti novo otvoreni BH Telekom shop, ali i kazali su kako u budućnosti planiraju povećati broj istih kako bi svoje usluge učinile dostupnim svim građanima u Bosni i Hercegovini.